Dobar večer, dragi gledatelji. Javljamo se iz kristalne dvorane paleontološkog društva iz Vinjana Donjih, gdje počinje modna revija renomirane modne kuće Mertini iz Milana, koja će večeras prikazati kolekciju poznatog modnog dizajnera Ante Prkovčića. Kao što vidite, dragi gledatelji, ovo su modeli proljeće-ljeto 2001. Na prvom modelu vidite kombinaciju žaketa od polijestera i hlača od vibrirajućeg pamuka, tako praktičnog u lovu, ribolovu, pače i krivolovu. Kod ženskog modela primjetan je lepršavi gabarden stil svojstven mladima i oni ga rado i lijepo nose. A sad, na svjetski poznatom modelu Markusu vidite jednu eksploziju boja i nonšalanciju izvedbe forme i stila. Kod sva tri modela primjetan je korak naprijed i osjetna lakoća koju modeli nose kreacije gospodina Prkovčića. Pri drugom izlasku naših modela vidimo generalno osvježenje kreacija prirodnim materijalima. Na prvom modelu vidimo tako neuniformiran zahvat nihilističkog usmjerenja naslonjen na underground pokret istočne obale i pripijenost materijala uz tijelo. Ženski model je ostao dosljedan postmodernističkoj varijanti lagano naslonjenoj na kubističke tendencije Castrove provijencije. Ali evo ga, nenadmašan i fluktuidan, jednom riječju parlafoničan, Markus, Markus, Markus. Prozračno, efektno i nadasve galoidno, a kako i ne bi bilo kad je satkano od paranoidnog vlakna mediteranske agave. Zaista, osjećajmo se počašćeni ovom nadasve inventivnom prezentacijom u kojoj je obuhvaćena ingenioznost gospodina Prkovčića, visoka profesionalnost modela na čelu s Markusom i izbor materijala utkanih u besprijekorne kreacije. Evo, dragi gledatelji, upravo je završila modna revija agencije Metimi, pa ćemo nastojati zaustaviti jednog od najpoznatijih manekena današnjice, gospodina Markusa. Evo, upravo vidim da dolazi, pa ćemo s njime popričati par riječi. Gospodine Markuse, evo, samo nešto da vas pitam ovdje za Splitsku televiziju. Recite mi, kako je protekla večerašnja modna revija? Večerašnja modna revija je protekla u fenomenalnom ozračju, ritma je bilo toliko, bilo je toliko dobrih poznanstava, toliko prijatelja sam novih upoznao, tako da mogu reći da sam sretan. Gospodine Markuse, mnogi možda ne znaju da ste vi hrvatskog porijekla, odnosno naše gore list, što bi se reklo. Šta imate reći o tome? Moja majka je sa otoka. Sa otoka? Kojega? Otok kraj Sinja. Ah, kraj Sinja. Recite mi o vašim početcima, samo nekoliko riječi. Pa imao sam 12 godina kad me draga mama poslala u Italiju. Nije bilo baš ugodno, bilo je i ružnih, uglavnom ružnih iskustava dok nisam malo sazrio. Došao sam kod... Dok niste stasali, jel? Da, da. Došao sam kod gospodina Olivere. Olivera, da, on Gianni Olivera, i onda me on upoznao sa gospodin iz Intera. Upoznao me sa gospodinom Gennarom Caliletijem, koji me da modni koreograf. Da, govore da me iskoristi, ali to nije istina. Ma svašta se govori, gospodine. Da, u ovom modnom svijetu znaš, ima svega. Ima da. Svega. Evo, dragi gledatelji, to je bio razgovor sa našim poznatim... Ja se još samo zahvaliti prvenstveno svojoj majci. Zahvaljuje se svojoj majci. Da, je li ona još uvijek na otoku ili je možda prešla na kopno? Ne, prešla, ne. Ona je sada u Romi. A u Romi je. Da. Znači, gospodin Markus pozdravlja svoju majku koja je Ćao, u Romi. Mama. Ćao.
Eto, dragi gledatelji, to je... Još bih pozdravio gospodina Prkovčića, Antu Prkovčića. Aha, vlasnika agencije. Metimi. Metimi, agencije Metimi. Da, da. Eto, dragi neki gledatelji. Neki izgovaraju Metimi, a nije, kaže se Metimi. Metimi, tako da znate, dragi gledatelji, da ne izgovarate Metimi, jer to nije baš u redu. Da. Eto ga, pozdravljamo sve naše gledatelje. Pozdravio bih sve i zahvalio bih se ovoj dragoj hrvatskoj publici koja me bodrila i koja me pratila. Eto ga, dragi gledatelji, to je bilo sve. Zahvaljujem se gospodinu Gennaru Olivetiju i firmi Capuccio za to što su me sponsorirali. Eto, dragi gledatelji, to je bilo sve sa Modne revije, Metimi. Ćao, mama.